Ministar Dačić je iskoristio priliku da zahvali Donateli Bradić na angažovanju i posvećenosti u obavljanju dužnosti u Srbiji i poželeo joj puno uspeha u budućem radu. Dosadašnju saradnju sa timom Međunarodne organizacije za migracije u Republici Srbiji sa njom na čelu, Dačić je ocenio veoma pozitivno, posebno kroz pružanje podrške i pomoći u sprovođenju projekata usmerenih na jačanje operativnih kapaciteta MUP-a Srbije u cilju bolje saradnje i razumevanja toka migracija kao i u borbi protiv trgovine ljudima i krijumčarenja ljudi.